Vi pratite Zaječar danas. Na početku gledamo najvažnije vesti. U Zaječaru održan sastanak predstavnika Srbija vode, gradonačelnika Zaječara sa saradnicima i tehničkih eksperata ispred Kancelarije za evropske integracije u okviru nastavka započetih aktivnosti u procesu ocenjivanja prijavljenih kapitalnih projekata. Danas je na Bratojevcu kod Zaječara održana proslava 7. jula. Održana je redovna godišnja skupština Sportskog saveza grada Zaječara. U Zaječaru sutra, sunčano i još toplije. Jutarnja temperatura 20, najviša dnevna 35 stepeni. Univerzitet John Nesbitt, Fakultet za menadžment Zaječar, nudi budućim studentima studije na akreditovanim studijskim programima biznisa i menadžmenta i ekonomije. Upiši Fakultet za menadžment i upali Vespu. Sve informacije na 019-430-800 i 430-801 www.fmz.edu.rs. U Zaječaru je održan sastanak predstavnika Srbija vode gradonačelnika Zaječara Boška Ničića sa saradnicima i tehničkih eksperata ispred Kancelarije za evropske integracije u okviru nastavka započetih aktivnosti u procesu ocenjivanja prijavljenih kapitalnih projekata. Predmet sastanka bio je projekat zaštite od poplava područja Zaječar, Timok i Pritoke, izgradnja integralnog sistema za zaštitu od poplava, Grlište, Beli Timok, Crni Timok, Timok. Na sastanku je bilo reči o otvaranju novih mogućnosti oko dobijanja pozitivne ocene projekta i finansijskih sredstava za finansiranje dodatne tehničke dokumentacije koja bi se odnosila na dodatnu zaštitu regionalne deponije, dodatnu zaštitu postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i izradu sistema za ranu najavu poplavnog talasa. Gradonačelnik Boško Ničić istakao je važnost rekonstrukcije fabrike vode, u koju 25 godina nije ulagano, a naglasio je i značaj izrade projekta za odmuljavanje Grliškog jezera. Na radnom sastanku naglašena je i važnost što hitnijeg rešavanja imovinsko-pravnih odnosa na celom planiranom području na kome je lokalizovan projekat, jer je prioritet da se on radi u celini. Na kraju, usaglašeno je da se u narednom periodu napravi akcioni plan po službama i u što kraćem roku pristupi rešavanju navedenih problema da bi bio omogućen nastavak realizacije projekta i pristupanje fondovima Evropske unije. Davor Marušić razrešen je sa funkcije upravnika pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović na lični zahtev. 30. juna ove godine Skupštini grada Zaječara podneo je pismenu ostavku iz ličnih razloga. Na sednici gradskog veća usvojen je predlog rešenja o razrešenju upravnika Zaječarskog pozorišta. Gradski većnici usvojili su i rešenje o imenovanju vršioca dužnosti upravnika pozorišta Zoran Radmilović. Za VD upravnika Zaječarskog pozorišta imenovan je Vladimir Đuričić, diplomirani ekonomista. Danas je na Fakultetu za menadžment i Pravnom fakultetu Univerziteta John Nesbitt organizovan prvi prijemni ispit u junskom roku. Prijemni je polagalo 80 kandidata koji će rezultate moći da saznaju 11. jula. Upis na fakultet je od 11. do 21. jula. Danas je na Bratojevcu kod Zaječara održana proslava 7. jula, dana kada je Žikica Jovanović Španac ubio žandarma, što je kasnije uzeto kao dan ustanka u nekadašnjoj socijalističkoj Republici Srbiji. Tim povodom položeni su venci i cveće na spomen obeležje na Bratojevcu, gde su se u vreme Drugog svetskog rata vodile borbe. Atmosfera, organizacija, provod, do duše sa nešto manje ljudi nego kako je to bivalo 70. i 80. godina kao nekad. Najpre polaganje venaca, potom i proslava, uz roštilj, pasulj i riblju čorbu na kazanu, šatra i hladna pića, brojna sportska takmičenja u prisustvu ljudi iz grada i okolnih sela. Kao i ranih godina i ove godine organizujemo Bratojevac 2017. To je tradicionalna manifestacija koja se održava svake godine, unazad već dugo godina. Ova manifestacija se sastoji u tome da se ljudi okupe, da se druže i sastoji se u sportskom programu. Od kulturnog programa ove godine gostuje kulturno-umetničko društvo Romulijana iz Gamzigrada.
koju je organizovao CEKID iz Zaječara. Sportski deo se sastoji u takmičenjima u malom futbolu, u odbojci, u pikadu i nadvlačenju konopca. Trudili smo se koliko smo god mogli da u sobstvenoj režiji, pošto nije bilo nikakvih sponzora, sredimo ovaj teren ovde da bi se ljudi ugodno osjećali i nekako smo uspeli u tome da to sredimo. Vidim da se okupio veliki broj ljudi i hvala im na tome što su došli. Brojne sportske ekipe u malom fudbalu, odbojci, pikadu, bacanju i nadvlačenju konopca. Proslavu 7. jula uveličali su i kulturno-umetničko društvo Romulijana iz Gamzigrada. Organizatori su Mesna zajednica Šljivar i ustanova CEKID, pokrovitelj grad Zaječar. U Zaječarskoj transfuziji juče su zaposleni u javno-komunalno-stambenom preduzeću Zaječar organizovali tradicionalnu akciju dobrovoljnih davalaca krvi. Kao i uvek, odziv zaposlenih iz ovog preduzeća je dobar, kažu organizatori. Prikupljeno je 9 jedinica krvi. Juče je u gradskoj upravi održana redovna godišnja skupština Sportskog saveza grada Zaječara. Na sednici Skupštine Sportskog saveza razmatranje finansijski izveštaj za 2016. godinu, plan i program rada za ovu godinu, kao i programi sportskih klubova koji su dostavljeni Skupštini na razmatranje, istakao je Dragiša Simonović, predsednik Sportskog saveza. Sad je ostao to na klubovima da nakon ovog usvajanja da oni to ne realizuju, podnesu nama svoje programe, a mi ćemo dalje da prosledimo i oni će oni da dobiju ta sredstva koja im pripadaju. To su najbitniji klubovi da podnesu svoje programe, programi koji mogu da se realizuju i koji su u skladu sa njihovim statutom. Ako toga nemaju, onda neće moći da dobiju sredstva. Usklađivanje tih programa sa statutom i sa planovima vrši Sportski savez. Sportski savez daje predlog i vrši korekciju tih programa, iako nešto nije redno, normalno to se koriguje, i onda se ti planovi predaju Skupštini opštine, gde će da se vrši realizacija tih novčanih sredstava koja im pripadaju po tim programima. Prema novom zakonu promenjen je način finansiranja. Način finansiranja, znači više finansiranje nije preko Sportskog saveza, znači mi ne više finansiranje prenos sredstava, već se direktno prenos sredstava vrši preko opštine, znači klubi dobiju direktno od Skupštine opštine dobiju sredstva i to su neke novine koje su ovako uvedene i ja mislim da je to ovako kako je i realno da se to
tako i u buduće radi. Smatram da će Skupština uopšte da nađe dovoljno sredstava da isplati ta finansijska sredstva, da isplati klubovima kako bi oni mogli da se normalno takmiče u narednoj sezoni. Sednici Skupštine Sportskog saveza grada Zaječara prisustvovao i pomoćnik gradonačelnika za sport i omladinu Milan Stanković. Problem trenutno koji imamo, pre svega zbog jedne novog zakona, ajde da krenemo redom. Koliko je to bitno i koliko je važno da je recimo danas zbog tih stvari recimo na veću nije odobreno da se pomeri program. Po novom zakonu o sportu postoji tačno do kad morate predati vaše planove, do kad se sve mora odraditi, odobriti itd. Da vas sada ne davim previše detaljima, ali problem će se verovatno rešiti na jedan ili na drugi način. Uputit ćemo i pismo Ministarstva omladine sporta i Savezu u Beogradu i verovatno ćemo doći do nekog rešenja. Vi ćete biti na vreme obavešteni, ali je jako bitno. Ja sad ovde vama pričam o nečemu, a ovde ispred sebe imam primer vaših potraživanja, odnosno onoga što ste vi dobili. Znači, vrlo, vrlo malo sredstava ste dobili u odnosu na ono što ste tražili. Možda je to jedan od razloga vaše neažurnosti. Verovatno mislite i ovako nema ništa od toga, verovatno nećemo dobiti, hoćemo dobiti itd. Ali stvari ovog puta mnogo ozbiljnije. Znači, jednostavno, zakon nalaže neke stvari. Tako da morate u određenom roku podneti tačno prvo Savezu, Savez gradskoj upravi, onda se posle toga i formira petočlana komisija koja vam jedan deo ili tačno od onoga koliko ste tražili dodeli i posle toga imate pravo na ta potraživanja. Koliko će se od tih planova ispuniti, ja se nadam, odnosno siguran sam mnogo bolje nego od ovoga ovde do sad što ste dobili od onoga što vam sleduje, tako? Na Skupštini je izabrano radno telo, izveštaj verifikacione komisije, razmatranje predlog izmene statuta Sportskog saveza grada Zaječara kao i predlog za izmenu i dopunu upravnog odbora. U Lubnici će sutra biti organizovan turnir u malom fudbalu na terenu fudbalskog kluba Radnički. Prijava ekipa je u 9 sati, a početak turnira u 10 časova. Ovo je tradicionalni turnir koji se organizuje povodom obeležavanja Dana rudara. Pravoslavni vernici danas slave Ivanjdan kao spomen na proroka Jovana Preteču i krstitelja koji je najavio Hristov dolazak. Na dan ovog velikog sveca praktikuju se i različiti običaji. Jedan od njih je i pletenje venčića od poljskog bilja i cveća kojim se kite kapije. Venčići se čuvaju do narednog Ivanjdana, a bilje se koristi i u ishrani zbog blagotvornog uticaja. Idealno mesto za vrele letnje dane. Bašta F kafea. Jedina u gradu koja ima rashladni sistem koji će vaš boravak na polju učiniti prijatnijim. I kada su velike vrućine, budite u Bašti F kafea, gde je temperatura vazduha izuzetno prijatna. Rashladite se i uživajte u vrelim letnjim danima u Bašti F kafea. Jednostavno vaš. F radio 90,8 MHz. U Zaječaru sutra sunčano i još toplije vreme. U Srbiji sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Popodne i uveče ređe pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura kretaće se od 19 do 21 stepena, najviša dnevna do 38 stepeni. U Zaječaru sutra sunčano i još toplije. Jutarnja temperatura 20, a najviša dnevna 35 stepeni. I da pogledamo još jednom najvažnije vesti. U Zaječaru održan sastanak predstavnika Srbija Vode, gradonačelnika Zaječara sa saradnicima i tehničkih eksperata ispred Kancelarije za evropske integracije u okviru nastavka započetih aktivnosti u procesu ocenjivanja prijavljenih kapitalnih projekata. Danas je na Bratojevcu kod Zaječara održana proslava 7. jula. Održana je redovna godišnja skupština Sportskog saveza grada Zaječara. U Zaječaru sutra sunčano i još toplije. Jutarnja temperatura 20, najviša dnevna 35 stepeni. Pratili ste Zaječar danas. Hvala vam na pažnji.